Zbog povećanja broja inficiranih osoba koronavirusom, mostarski muftija magister Salem Efendije Dedović i glavni imam Medžlisa Islamske zajednice Mostar, magister Dino Efendija Maksumić, uputili su apel svim džematlijama da se pridržavaju propisanih mjera zaštite u džamijama i vjerskim objektima. Mostarski muftija magister Salem Efendija Dedović podsjetio je vjernike na obavezu poštovanja instrukcija i naredbi državnih i organa Islamske zajednice Bosne i Hercegovine. On je poručio da nažalost brojke inficiranih ponovo rastu, te da apeluje na sve imame, sve džematlije, da tokom obavljanja namaza i dolaska u džamije nose maske i pridržavaju se predviđene fizičke distance. Rekao je da budu primjer kao i do sada.